pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ministar državne uprave i lokalne samouprave u Vladi Republike Srbije Branko Ružić izjavio je da je na današnjoj sednici Saveta za reformu javne uprave usvojen izveštaj o samoproceni sprovođenja sektorskog reformskog ugovora za sektor reforme javne uprave u Republici Srbiji za period od januara 2016. do oktobra 2017. godine. Ružić je tom prilikom pohvalio napore koje su u ovom periodu primene učinile nadležne institucije koje učestvuju u implementaciji najveće pojedinačne donacije u iznosu od 80 miliona evra na osnovu potpisanog sporazuma u decembru prošle godine. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave ima veoma zahtevnu ulogu koordinatora ovog procesa u odnosu na ostale centralne institucije, ali da je važno istaći doprinos svih nadležnih institucija u postizanju rezultata u dve najveće nacionalne strateške reforme javne uprave i javnih finansija. U pokrajinskoj vladi danas je potpisan sporazum o saradnji između pokrajinske vlade i 8 gradova u autonomnoj pokrajini Vojvodini o zajedničkom nastupu na velikim evropskim i svetskim investicionim sajmovima. Potpredsednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević izjavio je da sporazum ima za cilj da se na efikasniji i bolji način promovišu ekonomski i privredni potencijali autonomne pokrajine Vojvodine. On je naglasio da Srbija u poslednjih nekoliko godina u ekonomskom i privrednom smislu postiže dobre rezultate i da politika pokrajinske vlade i ovih gradova jeste usmerena u tom cilju, privlačenju investicija i stvaranju novih radnih mesta. Pred lokalnim odbornicima sutra će biti inicijativa predsjednika opštine Đorđa Radinovića da Stara Pazova dobije status grada. Uslovi za dobijanje statusa grada pored broja stanovnika mogu biti i poseban geografski ili ekonomski položaj ili posebne specifičnosti kao što su na primjer blizina državne granice ili drugi istorijski razlozi. U Sremu status grada za sada ima Sremska Mitrovica. Na dnevnom redu Skupštine opštine sutra će se naći i izveštaj mandatno-administrativne komisije o prestanku mandata jednom odborniku zbog podnete ostavke. Zbog elektromontažnih radova najavljenih za petak 1. decembar, u Staroj Pazovi bez struje u periodu od 8 do 14 časova ostaju sledeće ulice: Ćirila i Metodija od broja 47 do 111 i od broja 40 do 112, Miloša Crnjanskog, Mihala Filipa do broja 23 i 14, Ferde Klačika do broja 30 i 33, Janka Čmelika od 47 do 67 i od 40 do 66 i ulica Janka Baka od 1 do 7 i od 2 do 14. Među 98 korisnika koji su ove godine dobili sredstva prikupljena po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja oportuniteta jeste i ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić u Staroj Pazovi. Od 351,5 miliona dinara koliko je Ministarstvo pravde dodelilo zdravstvenim, prosvetnim, socijalnim i kulturnim ustanovama, pazovačka škola je dobila 1.380.000 dinara i zahvaljujući tome obnovila kompletan nameštaj u svim učionicama i kabinetima, koji je periodično menjan, ali već dotrajao. S obzirom na to da su učenici ekonomsko-trgovinske škole veoma aktivni i u van nastavnim aktivnostima, zato im nedostaje prostor, a ovaj problem bi se mogao rešiti renoviranjem podrumskog dela zgrade, što je jedan od budućih planova, kao i izolacija školske zgrade, kako bi se unapredila energetska efikasnost. Pripremni ansambl kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove otputovao je sinoć u Švajcarsku, u grad Alšteten, u uzvratnu posetu društvu Sveti Sava. Putovanje su finansijski pomogle mesna zajednica i opština Stara Pazova, a mlade ambasadore kulture ispratio je sam predsjednik Đorđe Radinović. Staropazovčani će se predstaviti na godišnjem koncertu domaćina u subotu 2. decembra, a kući se vraćaju u nedelju uveče.
Odbojkašice jedinstva iz Stare Pazove plasirale su se u polufinale Kupa Srbije, pošto su i u revanšu na svom parketu savladale Ivanjicu sa 3-0 u setovima. Jedinstvo je u prvoj utakmici u gostima pobedilo sa 3-0. Odbojkaši jedinstva eliminisani su iz daljeg takmičenja Kupa Srbije, pošto su u Novom Sadu poraženi od Vojvodina NS Semes sa 3-2 u setovima. Vojvodina je pobedila i u prvoj utakmici u Staroj Pazovi, kada je bilo 3-1. Utakmice polufinala će se igrati 26. i 28. decembra, a finale će biti u februaru naredne godine. Sutra oblačno i kišovito, jutarnja temperatura oko 3, najviša dnevna do 6 stepeni Celzijusa. I toliko, poštovani naši, za ovo izdanje vesti. Hvala na pažnji.